gledalci, srdačan pozdrav iz studija Srpske radio televizije. Pratite vijesti. Darko Pajović očajnički nasilno pokušava da od manjine napravi većinu u glavnom odboru stranke. Utvrdilo je 8 članova najužeg rukovodstva pozitivne Crne Gore. Oni naime tvrde da je Pajović suprotno poslovniku o radu glavnog odbora pozitivne Crne Gore za danas zakazao 17. sjednicu glavnog odbora, a da pri tom nije poštovao definisani rok od najmanje 7 dana za zakazivanje sjednice, niti je sazvao nastavak prekinute 16. sjednice od 30. jula, a kamoli sazvao sjednicu predsjedništva uoči glavnog odbora. Saopštenje potpisuju Mladen Bojanić, Dritan Abazović, Nikola Necko-Koćalo, Goran Đurović, Miloš Konatar, Dragan Ćiro Cvetković, Emin Duraković i Luka Rakčević. Nakon ovih optužbi iz pozitivne je saopšteno da Pajović nema čega da se plaši i da će nastavak prekinute 16. sjednice glavnog odbora biti danas u 19 časova. Petrovac bi uskoro mogao da postane nova opština u Crnoj Gori. Inicijativu o teritorijalnom izdvajanju Petrovca u samostalnu i uređenu opštinu do sada je podržalo oko 800 građana. Član inicijativnog odbora, inače načelnik Sekretarijata za privredu i finansije u opštini Budva Mihajlo Đurović, kaže da je prikupljeno oko 800 potpisa i da je to više nego što je neophodno. On je rekao da je izrada studije kompleksna i da će za njenu izradu biti angažovani najeminentniji stručnjaci. Najavio je da će inicijativu i studiju u roku od mjesec dana predati Ministarstvu unutrašnjih poslova. Radnici kombinata aluminijuma Podgorica, njih 560, zaprijetili su da će dati otkaz i time onemogućiti proizvodnju u fabrici ukoliko im vlada ne odobri produženje roka u kom se mogu prijaviti za socijalni program, saznaju dnevne novine. Na korak koji bi ugrozio dalju proizvodnju u podgoričkoj fabrici, radnici su se odlučili zbog nesigurnosti koju usled nedostatka kolektivnog ugovora imaju u KAP-u. Poslanici Odbora za ekonomiju, financije i budžet održat će u novembru zajedničku sjednicu sa kolegama iz Srbije. Biće razmatrane teme od zajedničkog interesa iz oblasti energetike, regionalnog razvoja i trgovinske razmjene. To je dogovoreno na sastanku koji je u Beogradu imao predsjednik Crnogorskog odbora Aleksandar Damjanović sa predsjednicom Odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku Skupštine Srbije Aleksandrom Tomić i potpredsjednikom Skupštine Srbije Vladimirom Marinkovićem. Na sastanku je bilo riječi i o mogućnosti održavanja regionalne konferencije u Crnoj Gori. Šef Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić kaže da je fundamentalistička ideologija islamske države prodrla duboko u pore društva i na ovim prostorima. To, kako je rekao Đurić za današnje novosti, potvrđuje činjenica da su se oni koji se identifikuju kao sledbenici ISIS-a prvi put javno pozvali na uspostavljanje svetskog kalifata. Jedini način da se postignu rezultati u rešavanju problema ekstremizma u cijelom regionu je saradnja svih država, pokrajine i institucija bezbjednosti, a Srbija je spremna da podrži tu borbu, rekao je Đurić. Srbija od 1999. godine nije prisutna na Kosovu i Metohiji sa vojskom i policijom, što ograničava prostor za djelovanje, ali to ne umanjuje odgovornost domaćih i stranih institucija zaduženih da osiguraju bezbjednost neprocenjivih dragulja naše kulture i vjerske baštine, rekao je Đurić komentarišući ispisivanje grafita u Visokim Dečanima u čast islamske države kojima se priziva uspostavljanje kalifata. Društvo novinara Kosova i Metohije saopštilo je da Evropska komisija u najnovijem izvještaju o napretku Kosmeta izostavila formiranje nezavisnog kanala na srpskom jeziku. To udruženje u saopštenju navodi da je Evropska komisija u izvještaju izostavila okončanje istraga o otmicama, ubistvima i prijetnjama novinara i onemogućavanje praćenja rada javnih institucija zbog izostanka prevoda na srpskom jeziku. Dosadašnji predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik proglasio je pobjedu na izborima za prvog čovjeka Republike Srpske. Prema preliminarnim, nepotpunim i nezvaničnim rezultatima koje je objavila Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine, Dodik nakon obrađenih 85,47% glasačkih listića
listića, vodi ispred Ognjena Tadića iz Saveza za promjene za 10.840 glasova. Prema nezvaničnim rezultatima, Dodik je osvojio 264.051 glas, a Tadić 253.211 glasova. Turska je demantovala navode da je dozvolila američkim trupama da koriste bazu u toj zemlji za vazdušne operacije protiv pripadnika Islamske države u Siriji i Iraku i naveli su da se pregovori o tome nastavljaju. Američki zvaničnici navode da su turske vlasti pristale da na svojoj teritoriji obučavaju sirijske pobunjenike koji se bore protiv Islamske države i sirijskog predsjednika Bašara al-Asada. Turska je pod sve većim pritiskom da pomogne kurdskim borcima da odbiju ofanzivu Islamske države, ali vlasti te zemlje za sada odbijaju da učestvuju u borbama. Svetska zdravstvena organizacija nazvala je epidemiju ebole najtežim i najurgentnijim problemom globalnog javnog zdravstva, ali je također saopštila da ekonomske štete mogu biti ublažene ako se ljudi primjerno informišu da spriječe iracionalne poteze kako bi izbjegli infekciju. U epidemiji ebole preminulo je više od 4000 ljudi, uglavnom u zapadnoafričkim zemljama, u Liberiji, Sierra Leoneu i Gvineji. Vrijeme u Crnoj Gori danas pretežno sunčano uz slab do umjeren razvoj oblačnosti u drugom dijelu dana. Vjetar slab do umjeren južnih smjerova. Najviša dnevna temperatura do 28 stepeni. Uvaženi gledalci, bile su to vijesti Srpske radio televizije. Zahvaljujemo na pažnji i ostanite uz naš program.